بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أيها المؤمنون والمؤمنات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى زهولا njega slavimo i njega veličamo. Njemu se subhanahu wa ta'ala pokoravamo, od njega subhanahu wa ta'ala uputu tražimo, koga on subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put, nema to ko će ga u zabludu odvest. Koga on jelle še'nuhu pravedno u zabludi ostavi, nema nikog koga može na pravi put uputit. A zatim, zaista je najispravniji govor Allahov govor, a najbolja uputa uputa njegova roba i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. A najgore stvari po din su novotarije, stvari neutemeljene na riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, niti na riječi njegova poslanika alaihi salatu wa sallam, a onda su nepravedno i džehlen pripisane Allahu subhanahu wa ta'ala, poslaniku njegovu. U ovom sedmičnom dersu družimo se sa dijelom Al-Aqidati Tahawiyya, Akidat Ahlu Sunnata wal Jama'a, djelo koje je sabralo osnovne postavke o ispravnom umućenju i poimanju vjere u Allaha subhanahu wa ta'ala i svega onoga što je vezano za ispravan menheđ i akidat prvih generacija koje su din prihvatale izvorno od Muhammeda alaihi salatu wa salam i nisu unosili bilo šta što bi bilo od onoga što se kosi sa prvim vjerovanjem kod prvih generacija. I to jedini menheđ je ispravan put do kijametskog dana. Ko se ga bude čvrsto pridržavao u bilo kom vaktu i vremenu, takav ima garant u hadisu Muhammeda alaihi salatu wasalam da će biti spašen od vatre, jer samo ti koji su tragali i vraćali se na praksu prvih generacija su izabrali pravi menheđ, a sve drugo, znači koji su stupili u din, unijeli nešto što nije bilo u praksi kod prvih generacija, takvi su unijeli novotarije, neispravno poimanje i sebe udaljili od staze upućenih. Zastali smo na riječima muallifa rahmetullahi alejhi kad kaže: "Wa naqulu inna Allaha ittakhadha Ibrahima khalila wa kallama Musa takliman imanan wa tasdiqan wa taslima." I kažemo, to jest ahlu sunna wal jama'a, inna Allaha ittakhadha Ibrahima khalila. Da je Allah subhanahu wa ta'ala uzeo Ibrahima alaihi salatu wa salam za onoga koga posebno voli jalla še'nu. Wa kallama Musa takliman. I da je razgovarao sa Musaom alaihi salatu wa salam takliman, direktnim govorom. Vjerujemo u to i ne sumnjamo i predajemo se tom. Kaže u pojašnjenju navedenog, kale ta'ala u objavi, kaže jalla še'nu u objavi, وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا. Surat An-Nisa, 125. ajet, u značenju: i zaista je Allah subhanahu wa ta'ala uzeo Ibrahima za onoga koga posebno voli. Wa qala ta'ala, wa kallama Allahu Musa taklima. Surat An-Nisa, 164. ajet: wa kallama Allahu Musa takliman. I Allah subhanahu wa ta'ala je direktno razgovarao sa Musaom alaihi salatu wa salam. كمال المحبة الخلة كمال المحبة وأنكرت الجهمية حقيقة المحبة
من جانبين زعما منهم أن المحبة لا تكون إلا لمناسبة بين المحب والمحبوب وأنه لا مناسبة بين القديم والمحدث توجب المحبة، وكذلك أنكروا حقيقة التكليم كما تقدم. وكان أول من ابتدع هذا في الإسلام هو الجاد ابن درهم. الخلة значение да Аллах субханаху ва тааля узел Ибрахим алейхи салям халилан ва яшварис аль-хулла шта значи то каре камалул махабба найвечи степен љубави према нечему зове се аль-хулла аль-джахмия суони који су занијекали то да је Аллах субханаху ва тааля узел Ибрахим алейхи салям за тај степен љубави а истовремено су занијекали то da je Jelle še'nuhu razgovarao direktno sa Musaom, alaihi salatu wasalam. Jer kako kažu, da bi upravo bila veza između dvije osobe, znači el-hulle, taj veza stepen, najveći stepen ljubavi, mora biti nekakav sebeb i uzrok. Ali obzirom da između stvoritelja subhanahu wa ta'ala i stvorenja, nema nikakvog uzroka, kako oni kažu, ovdje koji ih vezuje, na takav način su sebi dali za pravo da zanijeću da je Allah subhanahu wa ta'ala uzeo Ibrahim a.s. i zavolio tako. To je prvi koji je to učinio u Islamu, jeste Al-đad ibn Dirham fi awail il-mijati thanija, a to je bilo u prvim godinama drugog stoljeća kada je to rekao i zanijekao time govor stvoritelja subhanahu wa ta'ala i upravo doživio poniženje i kaznu na ovom svijetu. Kako kaže ovdje muallif, fadaha bihi Khalid ibn Abdullah al-Kusari, emiru al-Iraqi wal-Mashriq, bi wasit. Khataba an-nasa yawm al-adha, faqal, eyyuhan nasu, dahu, taqabbal Allahu dahayakum, fa inni mudahin bil-Jad ibn Dirham. Innahu zama, anna Allaha lam yattakhid Ibrahima khalila, wa lam yukallim Musa taklima, ثم نزل فذبحه وكان ذلك بفتوى أهل زمانه من علماء التابعين رضي الله تعالى عنهم فجزاه الله عن الدين وأهله خيرا. Kaže da je to bilo u prvim godinama drugog stoljeća, pa je ga Al-đad ibn Dirhama zaklao Khalid ibn Abdullah Al-Kusari, koji je bio vođa Iraka, bi wasit. Govorio je ljudima na dan kurbanskog bajrama, pa je rekao: o ljudi, dahu, donesite udhije, to je zakolite kurban, teqabbal Allahu dahayakum, da vam Allah subhanahu wa ta'ala primi taj kurban, a ja ću istinski zaklati Džad ibn Dirhama. Innahu zam, jer on misli da Allah subhanahu wa ta'ala nije uzeo Ibrahima za Halila i da nije razgovarao sa Musaom a.s. pa je sišao sa minbera i zaklao ga. Kane dalike bi fetva ahli zemani. To je učinio na osnovu fetve u tom vremenu koje su izdali učeni ljudi mine tabi'in. Allah zadovoljan s njima, da ga Allah nagradi za din i vjeru što je čuvao od iskrivljavanja. Ovdje vidimo ovaj događaj, kako su prve generacije, jer to je bilo ono, kako vidimo, u drugom stoljeću, 128. godine po Hidžri, znači kada je neko nešto od Allahova govora, od Kur'ana Kerima zanijekao i rekao da nije tako, to je otvorilo vrata, znači, novotarima da govore o Allahovom govoru ono što ne znaju i da tako počinu nositi u Božju riječ šubhe, razno razne. Kad su zanijekali to i kada je sebi dao za pravo da jedan od ajeta zanijeće, tako će na kraju zanijekati to u objavu. Zato prve generacije su imale stavove prema takvima koji su u dinu govorili što im se ne sviđa, kako im se sviđa. Allah subhanahu wa ta'ala ih ne kažnjavao, jer to su bila zlatna stoljeća prve generacija koje nisu dozvoljavale da svako govori u dinu ono što mu se svidi. Za razliku od današnjeg vremena, kad je Kur'an postao predmet prodavanja, izigravanja, i sihirbazi ga uzimaju kao trgovinu veliadobe. I niko ne preduzima ništa protiv takvi na određen način, s aspekta vlasti i oni koji su pretpostavljeni, mrtvi hladni. A smeta im kad se mladići okupe u mjesecu i drsove slušaju.
A što sihra ima na svim koracima, cijeli si ostali kao da nisu odgovorni za to. Da valja odgovarati stvoritelju Subhana. Ako si neku poziciju pred narodom uzeo javno, valja ti odgovara što si učinio da batili zlo koje vlada, a znaš da ga Koran zabranjuje i sunnet poslanika, šta si preduzeo da ga dokineš. Ali će svako za svoje djelo odgovarati. Koliko je mogao, a nije. Koliko je htio, a nije. I slično. Zato ovaj primjer govori dovoljno kakve su prve generacije bile spram poimanja dina i Kur'ana i sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Wa akhadha hadha al-madhhab an al-Jad al-Jahm ibn Safwan fa adhhara manadhara alayhi wa alayhi udifa qawl al-Jahmiyya fa qatalahu Muslim ibn Akhwaz amir خراسان بها ثم انتقل ذلك إلى المعتزلة أتباع أمر ابن عبيد وظهر قولهم في أثناء خلافة المأمون حتى امتهن أئمة الإسلام ودعوهم إلى الموافقة لهم على ذلك أن يقول غور وغجاد ابن درهم أخوي زقلان قسني برنيو يوزيو بنو جاد الجهم ابن صفوان ويستو تاقو زورشيو قوشتو جاد ابن درهم كوغا زقلاو مسلم ابن أحوز vođa Harasana. Znači vidimo da su ove vođe džehla, jedan i drugi, okončali ubistvom jer su unijeli u din nešto što se zove kufr, ridda, odmetništvo od vjere, jer su zanijekali jedan od ajeta Allahove riječi. Jer ako neko zanijeće bilo koji od ajeta Allahove objave i kaže da nije tako, nakon što sazna, takav se odmetnu, pa makar i klanjao, makar i postio. Jer nijedan od Allahovih propisa i od Allahovih ajeta od objave ne smije niko zanijekati, nego istinski vjernici slijede sve ono što Allah subhanahu wa ta'ala dostavlja i objavljuje putem poslanika, alaihi salatu wa salam. Wa aslu hada ma'hudun anil mušrikin wa sabi'ah, wa hum yunkiruna an yakuna Ibrahim khalila wa Musa kelima, li anna l'hullata hiya kamalu l'mahabbati al-mustagriqa lil-muhib, kama qil. Walakin mahabbatullahi wa hullatuhu kama yaliku bihi ta'ala, kasairi sifatihi, wa yashhadu lahu, لما دلت عليه الآية الكريمة ما ثبت في الصحيح عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لو كنت متخذا من أهل الأرض خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا ولكن صاحبكم خليل الله يكاجي لو براو توستو يجل شأنه سورة سبحانه وتعالى وزو إبراهيم عليه الصلاة والسلام da ga tako voli, to je u skladu sa njegovim svojstvima i sifatima. Znači na način koji njemu dolikuje subhanahu wa ta'ala. To nije kao među stvorenjima. Veza i ljubav stvoritelja subhanahu wa ta'ala prema Ibrahima alaihi salatu wa salam, onako kako njemu dolikuje stvoritelju subhanahu. Zavolio Ibrahima alaihi salatu wa salam iz predanosti i pokornosti njemu subhanahu wa ta'ala. Što je dostigao taj stepen, kao što isto tako uzeo Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Najodobraniji stvorenja, isto tako Allah subhanahu wa ta'ala prema njemu ima to kako stoji u hadisu kog prenosi Ebi Sa'id al-Khudri od Allahova poslanika alaihi salatu wa sallam da je rekao لو كنت متخذا من أهل الأرض خليلا. Kad bi ja uzimao nekoga od stanovnika zemlje za toga koga posebno ističem i volim, لاتخذت أبا بكر خليلا وزوب أبو بكر رضي الله تعالى ولكن صاحبكم خليل الله علي وش صاحب وهو محمد صلى الله عليه وسلم خليل الله هنا يكوك الله سبحانه وتعالى وزوزا خليل الله وبريتك هنا يكوك بوسى بن أبولي يقول بديم عليه الصلاة والسلام نتنية تيودا to što je stvoritelj subhanahu wa ta'ala odabrao njega i Ibrahima alaihi salatu wa salam, znači Muhammedun alaihi salatu wa salam nije htio iz edeba, znači da naziva nekoga tim istim imenom, nego je rekao kad bi prema nekom od stvorenja stanovnika zemlje, onda bi taj stepen kod mene imao ko? Ebu Bakr. Ovo dokazuje da je Ebu Bakr radijallahu ta'ala an bio od najodabranijih ashaba. I onaj koga je Muhammedun alaihi salatu wa salam, znači vidio na najvećem stepenu imana i vjerovanja. فَعُلِمَ أَنَّ الْخُلَّةِ أَخَصٌ مِنْ مُطْلَقِ الْمَحَبَّةِ وَالْمَحْبُوبُ بِهَا لِكَمَالِهَا يَقُولُ مَحْبُوبًا لِذَاتِهِ لَا لِشَيْءٍ آخَرٍ إِذِ الْمَحْبُوبُ لِغَيْرِهِ هُوَ مُؤَخَّرٌ فِي الْحُبِّ عَنْ ذَلِكَ الْغَيْرِ وَمِنْ كَمَالِهَا لَا تُقْبَلُ الشَّرِكَةُ وَلَا مُزَاحَمَةُ
لتخللها المحب، ففيها كمال التوحيد وكمال الحب. ولذلك لما اتخذ الله إبراهيم خليلا، وكان إبراهيم قد سأل ربه أن يهب له ولدا صالحا، فوهب له إسماعيلا، فأخذ هذا الولد شعبة من قلبه، فغار الخليل على قلب خليله أن يكون فيه مكان لغيره، فامتحنه بذبحه ليظهر سر الخلة في تقديمه المحبة خليله على محبة ولده. فلما استسلم لأمر ربه وعزم على فعله، وظهر سلطان الخلة في الإقدام على ذبح الولد إيثارا للمحبة خليله على محبته، نسخ الله ذلك عنه وفداه بالذبح العظيم، لأن المصلحة في الذبح كانت ناشئة من العزم وتوتين النفس على ما أمر به. فلما حصلت هذه المصلحة آد الذبح نفسه مفسدة، فنسخ في حقه وصارت الذبائح والقرابين من الحدايا والضحايا سنة في أتباعه إلى يوم القيامة. كاجي ده برو الله سبحانه وتعالى يسكو سو إبراهيم عليه الصلاة والسلام تيمة كذا مو يبوداريو جل شأنه سينا إسماعيل عليه الصلاة والسلام وسترستي i kada ga je Ibrahim a.s. posebno zavolio, kako kaže, gotovo da je taj stepen koji me, znači prema svom djetetu koji je izrazio, da je došlo u pitanje ono mjesto koje Allah subhanahu wa ta'ala ima u njegovom srcu. Pa da ne bi se dogodilo da ima više mjesta, sin i djete, Allah ga iskušava s tim djetom, da ostane čisti dokaz da je Ibrahim a.s. nije uzeo dijete i uzvisio na stepen koji mu ne pripada. Zato mu Dželle Šanuhu naređuje da ga zakolje. Dokaže da je upravo Allah subhanahu preći. I kada je vidio stvoritelj subhanahu wa ta'ala čvrstu odluku u srcu Ibrahima a.s. da izvrši ono što Allah traži i da dijete koje toliko voli u starosti koje mu daje, Allah subhanahu wa ta'ala mu to, kada je vidio čvrstinu odluke i da je bio spreman da ga žrtvuje, zamijenio je kurbanom koji će ostati u kijametskog dana kao vid, ali ovdje dokaz kako rob, znači, prema stvoritelju subhanahu wa ta'ala treba da nema niko preći od stvoritelja subhana. I da u srcu roba, znači ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala mora biti iznad svega. Wa kama anna manzilatul khulla athabita li Ibrahim salawatullahi alayhi qad sarakahu fiha nabiyuna sallallahu alayhi wa sallam كما تقدم كذلك منزلة التكليم الثابتة لموسى صلوات الله عليه قد شاركه فيها نبينا محمد عليه الصلاة والسلام كما ثبت ذلك في حديث الإسراء. استوقعوا استوى الله سبحانه وتعالى أوزو إبراهيم عليه الصلاة والسلام نتيزة بريتلا بوسب الستبين غستاويو استو تقوى أوزو محمد صلى الله عليه وسلم استو كاو استوى رزقواره سموسى عليه الصلاة والسلام Jalla še'nuhu isto tako je direktno razgovarao sa Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam. A to je bilo kada ga je Jalla še'nuhu uzvisio fi hadisa l-Isra, u događaj Isra al-Miraja. Kada ga je Jalla še'nuhu prenio iz Mekke u Kudus, a odatle ga uzvisio sebi i razgovarao direktno sa Allahom Muhammedom alaihi wa sallam. To je dokaz odabranosti i počasti posljednjeg poslanika alaihi wa sallam. Zato je Muhammed a.s.v. hatemul anbiya wa ashrafihim, najodabraniji od Allahovih poslanika. I ovdje vidimo ovo svojstvo posebno koje Allah subhanahu wa ta'ala imao, znači prema Ibrahima a.s.v. isto tako je imao prema Muhammedu a.s.v. Naam. ونؤمن قوله ونؤمن بالملائكة والنبيين والكتب المنزلة على المرسلين ونشهد أنهم كانوا على الحق المبين. ريت مؤلفة إمام التحاوي رحمة الله عليه. ونؤمن بالملائكة والنبيين والكتب المنزلة على المرسلين. إذ يروي مملك إبوصلانيك إكنيك سبوشتنا بوصلانيتما وَنَشْهَدُ أَنَّهُمْ كَانُوا عَلَى الْحَقِّ الْمُبِينِ i svjedočimo da su oni bili na jasnoj istini. هذه الأمور من أركان الإيمان. قال تعالى آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. سورة البقرة
285. آيات. وقال تعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. سورة البقرة 177. آيات. Ove stvari, to jest vjerovanje u Allaha, vjerovanje u meleke i poslanike i knjige spuštene poslanicima, su od ruknova vjerovanja, od čvrstih temelja vjerovanja, kaže Jelle Šen u objavi: Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi. Vjerovao je poslanik u ono što mu se objavljuje od njegova gospodara. Wal mu'minun, i vjernici. Če vidimo, Allah subhanahu ta'ala jatif, znači vezuje vjernike sa stazom poslanika alejhi salatu vesselam, koji su vjerovali u Allaha subhanahu wa ta'ala ono što se objavljuje, pa kaže: kullun amana billah, svi, znači poslanik i vjernici, vjerovali su u Allaha subhanahu, u meleke njegove, u njegove knjige i njegove poslanike. Pa kaže Jelle Šanu u drugom ajetu: lejse el birra an tuvallu vujuhakum kibla al mashriq, nije dobročinstvo da se okrećete svoje lice prema istoku i zapadu, nego je dobročinstvo da vjerujete u Allaha i onaj svijet, i u meleke, i u knjige, i poslanike. فجعل الله سبحانه وتعالى الإيمان هو الإيمان بهذه الجملة وسمى من آمن بهذه الجملة مؤمنين كما جعل الكافرين من كفر بهذه الجملة بقوله: ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. سورة النساء 136. آية. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala učinio da oni koji vjeruju ovo što je spomenuto u ajetu, a to jest meleke i knjige i poslanika alejhi salatu vesselam, da su ti takvi vjernici, za razliku od onih koji su to zanijekali, Allah im subhanahu wa ta'ala naziva nevjernicima u objavi kad kaže: wa man yakfur billahi wa malaikatihi, a onaj ko ne vjeruje u Allaha i njegove meleke i njegove knjige i poslanike njegove i onaj svijet, zaista je daleko zalutao. Znači taj koji je zanijekao stvoritelja subhana, koji je zanijekao njegove meleke da je Allah stvorio, i njegove knjige koje dolaze od njega subhana, poslanike da je Allah subhana to odabrao da upućuju ljude na čisti pravi put vjerovanja, taj takav je zalutao još u zabludu. Suratu Nisa 136. ajet. Vokala sallallahu alaihi wasallam fil hadis muttafaq ala sihatihi, حديث جبريل وسؤاله للنبي عليه الصلاة والسلام عن الإيمان فقال وإذا دوستنا الحديث كوك برنسي صحيح بخاري ومسلم دي حديث جبريل عليه الصلاة والسلام كذا يفيته محمد عليه الصلاة والسلام وإيمان فأركه عليه الصلاة والسلام أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. Da je el iman vjerovanje da vjeruješ u Allaha subhana, njegove meleke i njegove knjige, njegove poslanike i onaj svijet, i da vjeruješ Allahovu odredbu od dobra i od zla. Fa hadihi al-usul allati ittafaqat alayha al-anbiya'u war-rusul salawatullahi alayhim wa salamuh wa lam yu'min biha haqiqat al-iman illa atba'u ar-rusul. Fa huwa sutamli na kojima su se svi poslanici alayhim salatu wa salam složili. Znači, svi su pozivali na tome, po tom pitanju, vjerovali u Allaha subhana, njegove meleke, njegove knjige i poslanika alejhi salatu vesselam. I onaj ko slijedi poslanika alejhi salatu vesselam isto to vjeruje. Wa amma a'da'uhum wa man salaka sabilahum min al-falasifa wa ahli al-bid'ah fahum mutafawitun fi jahdiha wa inkariha wa a'zamu an-nas laha inkaran al-falasifatu المسمون عند من يعظمهم بالحكماء فإن من علم حقيقة قولهم علم أنهم لم يؤمنوا بالله ولا رسله ولا كتبه ولا ملائكته ولا باليوم الآخر فإن مذهبهم أن الله سبحانه وتعالى وجود مجرد لا ماهية له ولا حقيقة فلا يعلم جزئيات بأعينها وكل موجود في الخارج فهو جزئي ولا يفعل عندهم بقدرته ومشيئته وإنما العالم عندهم لازم له أزلا وأبدا وإن سموه مفعولا له فمسانعة ومسالحة للمسلمين في اللفظ وليس عندهم بمفعول ولا مخلوق ولا مقدور عليه وينفون عنه سمعه وبصره وسائر صفاته فهذا إيمانهم بالله والعياذ بالله.
A što se tiče neprijatelja, poslanika alejhim salatu vesselam i oni koji su prihvatili taj pravac, kao što su filozofi i sljedbenici i novotari, koji se razlikuju prema stepenu neprijateljstva i nijekanja ovih temelja vjerovanja, pa kaže oni koji su na najnižim, najvećem stepenu neprijateljstva prema sljedbenicima istine, kaže tuhum al-felasife. To su filozofi koje nazivaju neki mudracima, veljadu billa, a u stvari se radi o onima koji ne vjeruju u Allaha subhanahu wa ta'ala, niti u njegove poslanike, niti u njegove knjige, niti u meleke, niti u onaj svijet. I zato kažu, znači, da Allah subhanahu wa ta'ala po njima nije ništa drugo do nešto što ne postoji. I zanijekali su Allaha subhanahu, zanijekali da je on stvoritelj i da ima njegova odredba, i zanijekali su njegova svojstva i sve ono što, iako nekad kažu, kako kaže al-muallif, pisac, da nekad to potvrde, da bi time možda udvorili se muslimanima, da kažu postoji Bog, ali u stvari njihovo istinsko vjerovanje u dubinama duša je da ne postoji stvoritelj subhanahu wa ta'ala i da ovaj svijet nema stvoritelja onoga koji njim upravlja. Zato filozofija, i to nema mjesta u islamu, jer to su ljudi koji su napustili objavu, koji su zanijekali poslanike, koji su zanijekali objavu i dali se svome razumu prednost nad onome što Allah subhanahu wa ta'ala dostavlja. I zato taj takav pravac vodi u propast sve one koji ga prihvaćaju. Adan Allahu wa iyyakum minha, da nas Allah subhanahu sačuva od tog lutanja i takvog poimanja krivog vjerovanja. Wa usul ahli sunna tabi'atan lima jaa bihi ar-rasul wa aslu ad-din al-iman bima jaa bihi ar-rasul kama taqaddama bayan dhalik wa lihada kanat al-ayatan min akhir surati al-baqara lama tadammanata hadha al-asl lahuma sha'nun 'azimun laysa lighayrihima. في صحيحين عن أبي مسعود أقبة عن المسعود أقبة بن عمرو عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قرأ الآيتين من آخر سورة البقرة في ليلة كفتاه. Što se tiče temelja أهل السنة, pa oni slijede ono što dolazi od poslanika alejhi salatu vesselam i vjeruju u sve ono što dostavlja poslanik alejhi salatu vesselam. Zato su dva ajeta zadnja min surati al-Baqara, a to je aman al-Rasulu bima unzile lehi min rabbihi wal-mu'minun, do kraja sure, dva ajeta koja sadrže nešto što drugi ajeti ne posjeduju. I kako se prenosi u vjerodostojnom hadisu od Ebi Mes'uda Uqbat ibn Amra od Allahova poslanika alaihi salatu wasalam, da je rekao po pitanju ova dva ajeta: men qara al-ajetaini, ko prouči ova dva ajeta min akhiri surati al-Baqara, od zadnje ajeta suratu al-Baqara, fi lejlatin, u noći, kefetahu, bit će mu dovoljna. Ovo bit će mu dovoljna, u tumačenju mnogi, oni koji tumače ovaj hadis, kažu da će mu biti dovoljna svakog zla u toj noći. Znači da te ajete, ako proučimo pred spavanje, amana ar-rasulu bima unzila ilihi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulih. اليوم لا نفرق بين أحد من رسله, وقالوا سمعنا وأتانا غفرانك ربنا وإليك المصير, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها, لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا, ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. التي تي آية قبروجمو تدعو آية أن صلى الله سبحانه وتعالى بشر الملك وين سوى u toj noći od svakog zla. Ovdje imamo praksu koja je na krivom mjestu stavljena. Umjesto da podučimo dijete i svakoga ispravnom poimanju ovih ajeta, naći ćemo da imami u mihrabima nekad u noći petka četvrtkom uči ova dva ajeta. Nakon što klanjaju namaz, salat al-Maghrib, uzme i uči ova dva ajeta na glas. Nerazumijevajući zbog čega. Alejhi salatu vesselam nije rekao da uči tako imam posle svakog namaza na glas, ne znam. Nego ko prouči te ajete, znači za sebe. Jer namaz ima svoje pravila. Ne možemo u namazu nositi ono što nije. Znači ove ajete treba učiti pred spavanje, svaki pojedinac. Ali tako kad vidimo kako se krivo nešto što ima osnovu, stavi na pogrešno mjesto. I onda na kraju postane novotarija i način koji iz neznanja, iz džehla, koji bude sa onima koji to slijepo ponašaju, ne pitajući, ne znajući odakle, dolazi upravo takav odnos spram tih ajeta. Wa fi sahihi Muslim an ibn Abbasin radijallahu ta'ala anhuma qal:
بين جبريل قائد عند النبي صلى الله عليه وسلم سمع نقيدا من فوقه فرفع رأسه فقال هذا باب من السماء فتح اليوم لم يفتح قط إلا اليوم فنزل منه ملك فقال هذا ملك نزل إلى الأرض لم ينزل قط إلا اليوم فسلم وقال أبشر بنورين أتيتهما لم يؤتهما نبي قبلك فاتحة الكتاب وخواتيم سورة البقرة من تقرأ بحرف منهما إلا أتيته. Još jedan hadis koji isto tako govori o vrijednosti ovih ajeta kog prenosi Muslim od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma, Allah s njima zadovoljan, da je Muhammedun alaihi salatu wasalam sjedio sa Džebrailom alaihi salatu wasalam pa je čuo naqidan min fawqihi, glas iznad, pa je digao glavu pa je rekao Džibril alaihi salatu wasalam hada babu min as-sama futiha al-yawm, ovo su vrata na nebesima što je čuo koja su se otvorila danas, lem juftah, nikad ranije nisu otvorena, pa je došao melek, melek koji nikad nije prije sišao na zemlju, lem jenzil katu ila lijum, nije nikad spušten do danas, pa je nazvao selam i rekao, ebšir bi nurejni utitehuma, obraduj se sa dva svjetla koja su ti data, nikom od poslanika prije nisu data, pa je rekao, fatihatul kitabi wa khawatimu suratil Bakara. فاتحة الكتاب أتوية سورة الفاتحة الحمد لله رب العالمين تا سورة وخواتيم يزدني آية بجت سورة البقرة لم تقرأ بحرف منهما نيشي سبروتش تنيرني من حرف ودنها هذا تنيشي بيتي دات ونوش تو يستنون سجليش نحن يوهي حديث يستو تقو برنسي مسلم كوي غوري وبريدنا سورة الفاتحة سورة البقرة وبيزدني آية من سورة البقرة وأما الملائكة فهم الموكلون بالسماوات والأرض فكل حركة في العالم فهي ناشئة عن الملائكة كما قال تعالى فالمدبرات أمرا سورة الناشئات بيتي آيات فالمقسمات أمرا الذاريات وهم الملائكة عند أهل الإيمان وأتباع الرسل وأما المكذبون بالرسل المنكرون للسانع فيقولون هي النجوم الملائكة znači vjerovanje u Allah Subhana i meleke, a meleki su ti koji su zaduženi za upravljanje nebesima i zemljom. Pa svaki pokret u, znači, u nebesima i zemlji upravo je proizvod od djelovanja meleka, jer kaže Jelle še'nu u objavi فَالْمُدَبِّرَاتُ أَمْرَا فَالْمُدَبِّرَاتِ أَمْرَا, oni koji upravljaju stvarima, a to su upravo meleke. Allah Subhana wa ta'ala stvorio da budu od oni koji upravljaju onim što Allah subhanahu ta'ala hoće. Wahum malaikatu inda ahli al-iman wa atba'i ar-rusul. I to su pravo meleki kod onih koji vjeruju Allaha i slijede poslanika. Wa amma al-mukadhibuna bir-rusul. A oni koji su zanijekali poslanika alejhi salatu vesselam i koji ne priznaju Allaha subhanahu wa ta'ala, oni kažu hiya an-nujumu, da su to upravo zvijezde, a ne meleki. Wa qad dalla al-kitabu wa sunnah ala asnaf al-malaika. Kur'an i sunnet poslanika alejhi salatu vesselam govori o raznim vrstama meleka, wa annaha muwakkalatun bi asnafil makhluqat, i da su oni zaduženi za određene radnje kod stvorenja, wa annahu subhanahu wakkala bil jibal al malaika, da Allah subhanahu taala odredio meleke koji su zaduženi za brda, wa wakkala bis sihab, meleke koji su zaduženi za kretanje oblaka, wal matar wal matari, meleke koji su zaduženi za spuštanje kiše, وكل بالرحم ملائكة تدبر أمر النطفة ملائكة كوي سوزادوشني زفرميرانيا زاتشيتكا وتربي مايكي حتى يتم خلقها دوكسينو بوتبوني نيغو استواراني ثم وكل بالعبد ملائكة لحفظ ما يعمله وندا يدريديو جل شأنو ملائكة كوي شوهي وبرينو وانا مشتا شوهي كرادي بلجيتو وإحسائه وكتابته وبكل بالموت ملائكة isto tako odredio meleke koji su zaduženi za smrt, uvakele bi suali fil kabri melaiketen, odredio meleke koji pitaju čovjeka u kaburu, uvakele bil aflaki melaiketen, juharrikuneha, uvakele bi šemsi wal kamari melaike, odredio meleke koji kosmosom upravljaju, meleke koji upravljaju suncem i mjesecem, uvakele bil dženneti wa imaratiha wa karasiha wa amil al alijetiha melaiketen, isto tako je odredio za džennet meleke koji se upravo brine onome što je u džennetu. فَالْمَلَائِكَةُ أَعْظَمُ جُنُودِ اللَّهِ تَعَالَى وَمِنْهُمْ الْمُرْسَلَاتِ عُرْفًا وَالنَّاشِرَاتِ نَشْرًا
والفارقات فرقا فالملقيات ذكرا ملكي سو ودناي ودابراني ويسكي ستوريتلا سبحانه جنود الله الله هو ويسكات قال جل شأنه وما يعلم جنود ربك إلا هو ويسكو الله سبحانه وتعالى نزل نيكو دون ستوريتلا سبحانه إذا تبي ملكا نزلم koji je njihov broj, koliko znamo da su u velikom broju, da Allaha slave, da Allaha veličaju, da su odabrana stvorenja i zadužena za odabrane radnje. Kako kaže Đelešenu u objavi kad spominje fel mursalati urfa, oni koji se spuštaju, ven nasirati nešra, koji objavlju dostavljaju, vel farikati farka, oni koji rastavljaju, fel mulkijati dikra, koji nadahnjuju objavom, ven minhum, kako kaže Đelešenu, ven naziati garka, oni koji čupaju dušu čovjeku, vannazijati garka. Kod nevjernika, kod smrti, čupaju dušu meleke. Za razliku od vjernika, vannašitati nešto, koji lagano je uzimaju. Kod vjernika, duša lagano napušta tijelo. Vassabihati sebha, oni koji plove, fassabihati sebha, i oni koji pretiču jedni druge. Vaminhum, kaže Đelešenu, vassafati safha, oni koji su safove poredan. Zato je čovjek počašćen u namazu da stoji u safove, isto kao što se meleki redaju u safove. Zato u safu moramo biti, znači osjećaj imati kao da smo potpuno predani i pokorni Allahu subhanahu wa ta'ala, isto kao što su meleki predani i pokorni Allahu i nemaju ništa da čine što Allah ne voli. Tako i rob kad stane u namazi, Allahu se okrene, kaže Allahu akbar, treba da shvati da oponaša meleke i ne smije ostavljati prostora između, jer to treba popuniti. Predajama da meleki dolaze gdje čovjek zakaže i gdje ne spaja sav, da oni to, da ne bi šetan došao u red. Ne smije čovjek dozvoliti sebi svoj nehat, nego treba da ispoštuje i da spaja saf, da upotpunjuje saf. I Allah subhanahu wa ta'ala ovdje se zaklinje sa ovim stvorenjima koje je stvorio, vahumul malaike, koji imaju određene zadaće. Fezzađirati zađira, fetalijati zikra. I oni koji odstranjuju, i oni koji objavu uče, fetalijati zikra. Što znači učiti Kur'an. Zato se kaže onaj ko vješto uči Kur'an u drugoj predaju hadisima, značenju da je sa odabranim melekima. Što znači, kad učimo Kur'an pa nam tečno ide na jezik i dugo ga vremena učimo, da onda smo se pridružili melekima koji Allah ovdje spominje u objavi, zaklinje se njima, fetalijati zikra, koji čitaju Allahovu opomenu. Kur'an je došao da bude učen, zato se zove Kur'an. Zašto? Knjiga koja je puno učena. I meleki tragaju na zemlji roba i društvo koje uči Kur'an pa se pridružuju. A oni su ti koji Allaha slave i veličaju u nebesima, a na zemlju se pod određenim zadaćama spuštaju, kako Allah subhanahu wa ta'ala hoće. Wa minhum malaikatur rahme, wa malaikatul adhar, wa malaikatun kad vukilu bil hamli l'arši, wa malaikatun kad vukilu bi imarati samavati, bi salati wa tesbihi wa taqdis, ila gajri dalike min asnafi l'malaika, alati la yusiha illa Allahu ta'ala. I drugi od meleka, kao meleki koji su zaduženi za Allahovu milost prema robovima, meleki koji su zaduženi za kaznu koju Allah subhanahu wa ta'ala želi da spusti, meleike, meleki koji su zaduženi za nošenje arša, prijestola Allaha subhanahu wa meleiketu kad vukilu bili marati samavad, meleki koji su zaduženi da slave i veličaju Allaha subhanahu wa ta'ala u nebesima, i od drugih vrsta meleka koje niko ne zna do Allah subhanahu wa ta'ala. Wa lafzul melek yush'iru bi annahu rasulun munaffidun li amri mursilihi falejse lahum min al amri še'un bel amru kulluhu lillahi l-vahidil kahhar wa hum yunaffiduna amrahu. A meleki su ti koji posjećaju upravo na to da je to biće poslato od nekoga, a to jeste od stvoritelja subhanahu wa ta'ala, jer oni potpuno izvršavaju ono što stvoritelj hoće subhana, kako kaže Đelešen u objavi, la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Jalla shanu kad bisya malaka qala la yasbiqunahu bil qawl, ne pretiču ga u govoru, nego naprotiv slušaju ono što im se naređuje i izvršavaju, i neće nikome biti od koristi a da to Allah subhanahu wa ta'ala ne bude htio. I oni su ti koji se boje gospodara svoga, yakhafuna rabbahum min fawqihim, boje se gospodara subhanahu wa ta'ala koji je iznad, wa yaf'aluna ma yu'marun, izvršavaju ono što
što mu se naređuje. Suratu Nahl 50. ajet i suratu Anbiya 27. i 28. ajet. فهم عباد له مكرمون منهم الصافون ومنهم المسبحون ليس منهم إلا له مقام معلوم لا يتخطاه وهو على عمل قد أمر به لا يقصر عنه ولا يتأداه وأعلاهم الذين عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون يسبحون الليل والنهار لا يفترون توسو لمن تابيشا كويسو neki od njih u safovima koji slave i veličaju Allaha subhanahu wa ta'ala i svako svoje odredište ima koje ne mijenja, i to su oni koji, su najbliže kod stvoritelja subhanahu wa ta'ala, oni su najodabraniji. La yastakbirun, nisu od oholih, nego su od oni koji Allaha subhanahu wa ta'ala slave i noću i danju, i to im ne biva teško. Znači svojstvo meleka da se ne umaraju u veličanju Allaha subhanahu, u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. ورؤساؤهم الأملاك الثلاثة أبوجة ملكة ستريتة جبريل وميكائيل وإسرافيل الموكلون بالحياة. فجبريل الموكل بالوحي الذي به حياة القلوب تاتري ملكة وهو جبرائيل وميكائيل وإسرافيل ودبراني ملكة أبوجة ملكة جبرائيل زدوجا داو جيب لأبادوش اليودي فوتم دونشين يوبيا الله ومبصانيتهم jer Allahove objave upravo oživljavaju srca. Wa Mikail muwakkal bi qatr alladhi bihi hayatul ard wan nabat wal hayawan. Mikail koji je zadužen za spuštanje kiše, a sa time Allah subhanahu wa ta'ala oživljava zemlju i sve plodove koji su potrebni za život čovjeka i životinje. Wa Israfil muwakkal bin nafkh fi sur alladhi bihi hayatul khalq ba'da mamatihim. A Israfil je taj koji je zadužen da puhne u sur kada će biti svi oživljeni ponovo nakon smrti. Tako da su ovo tri meleka, znači koji su zaduženi za posebne zadaće i koji su vođe svih drugih meleka. Fahum rusulullahi fi halkihi wa amrihi wa sufara'ahu bejnehu wa bejne ibadihi janziluna bil amri min indihi min aktaril alam wa jas'aduna ilihi bil amri kad etati samavatu bihim wa hukka leha antu itta ma fiha maudijun arbej jesabija illa wa melekun qaimun au raki'un au sađidun lillahi ويدخل البيت المعمور منهم كل يوم 70,000 لا يؤدون إليه آخر ما عليهم. To su Allahovi poslanici od stvorenja i oni koji su za posebne zadaće zaduženi. Neki od njih spuštaju kišu upravo i Allahu se vraćaju, i nebesa škripe od njihovog slavljenja i veličanja Allaha subhanahu wa ta'ala, jer nema u nebesima četiri prsta kao što je četiri od prsta, a da na njima nije melek koji je na seždi ili na ruku Allahu subhanahu wa ta'ala. I da uđe u Bejtul Ma'mur, a to je upravo odabrana kuća u nebesima, kulle jeum, svakim danom 70,000 meleka ne vraćaju se ponovo. Znači uvijek novi meleki dolazi i ulazi u tu odabranu kuću. Ovdje vidimo iz toga koliki je broj meleka Allah subhanahu wa ta'ala. Čovjek znači tu vojsku koja od meleka u nebesima nekada čovjek ne može svojim znanjem dokučiti, ali vidimo ovi hadisi govore o tome, znači da nema četiri prsta u nebesima, a da na njima nije melek koji je Allah na ruku na seždi. Samo čovjek na zemlji, audu billah, je taj koji se okreće i oholi u većem broju nepokoran Allahu subhanahu wa ta'ala. Veli jadu billah. Jer nebesa, zemlja, zvijezda, drvo i sve, sve zna za Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali neki ljudi, veli jadu billah, po zemlji, su nepokorni Allahu subhanahu wa ta'ala, i zato Allah kaže da je nered i fesad na zemlji zbog čega? Zbog grijeha čovjeka koji čini. Jer da su ljudi predani i pokorni Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah bi milost spuštao i na zemlju i na bereket. A zbog nepokornosti, zgriješenja ljudi, neslavljenja stvoritelja subhanahu wa ta'ala, svako zlom se vraća zemlji. Wa tareten yadhkuru haffahum bil arshi wa hamlahum lahu wa bara'atuhum min adh-dhunubi وتارة يصفهم بالإكرام والكرم والتقريب والألوه والطهارة والقوة والإخلاص. قال تعالى الله نكر أفبسي سبحانه وتعالى سبلمن شرشو نكر سبلزينهم نكر سوزوي سنشتو ستشتوشهم سيسكر نشتو. قال جل شين أبيه كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله سويسو يروالي والله سبحانه ونقوم ملك ونقوم كنيقه بوصلانيك شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم. Allah svjedoči subhane da nema drugog Boga da on subhane, i meleki svjedoči i učeni. Znači ovdje vidimo da Allah subhanahu wa ta'ala
spomenuo svjedočanstvo svoje uz svjedočanstvo meleka. Znači Allah svjedoči da nema drugog Boga i melek i učeni ljudi. A to upravo da je Allah subhanahu wa ta'ala stavio na to mjesto dokazuje njihovoj veličini. Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. On je taj koji moli za vas i njegovi meleki Allaha subhanahu liyukhrijakum, da vas izvede iz tmina u svjetlo. Suratul Ahzab 43. ajet. Alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu. Uda počast meleka koji nose arš stvoritelja subhanahu wa ta'ala i oni koji su oko arša slave i veličaju svoga gospodara vjerujući u njega i donoseći istighfar, to jest moleći Allaha subhanahu wa ta'ala da oprosti onima koji vjeruju. Ovdje vidimo da meleki mole Allaha subhanahu wa ta'ala za oprost vjernika na zemlji. Znači da je čovjek počašten time, zato smo mi dužni da molimo istighfar kad klanjamo namaz, pa kažemo assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Znači od sunneta da kažemo tri puta astaghfirullah, astaghfirullah svojim jezikom. Allahumma anta salam, wa minka salam, tabarak, tajadal, jalal, ul ikram. A onda izgovorimo svi svojim jezikom Allahumma anta salam. To treba svaki klanjač i imam i muktedija, a ne da jedan naglas to sam kaže. Svako da kaže u sebi lagano astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam, wa minka salam, tabarak ta ya dal jalali wal ikram. Tako slavimo i veličamo Allah subhanahu wa ta'ala, direktno mu se obraćamo kako nam je naređeno. Wa tara al malaikata hafina min hawli al arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim. I ti vidiš meleke koji u velikom broju oko arša slave i veličaju svoga gospodara subhana. Bel ibadun mukramun, a to su odabrani robovi. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. Oni koji su kod tvoga gospodara subhana nisu oholi u ibadetu, nego slave i veličaju Allaha subhanahu wa ta'ala i njemu seđdu čine. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون بالليل والنهار لا يسأمون يا رب السماوات. آيت koji utjeha Muhammedu alaihi salatu wassalam, ako oni ne budu vjerovali, ako oni ne budu slavili i veličali Allaha subhanahu wa ta'ala i budu se okrenuli od objave, ne budu je prihvatili, pa ti znaj, alladhina inda rabbika, oni koji su kod tvoga gospodara, yusabbihuna lahu bil lejl, noću veličaju Allaha subhanahu i danju, i time se neće zasititi. Znači ovdje vidimo da ako ljudi zakažu, neće zakazati stvorenja koja su stvorena i odabrana da Allaha slave i veličaju, koja nisu nepokorna. Kiramen katibin, Allah je napisio ovom ajetu da su plemeniti pisari, suratul Fitar 11. ajet. Kiramen barara, čisti plemeniti, surat Abese 16. ajet. Yashaduhul muqarrabun la yasamma'una ila al-mala'il a'la, surat Safat. Wa kadhalika al-hadis nabawiyya طافية بذكرهم, فلهذا كان الإيمان بالملائكة أحد الأصول الخمسة التي هي أركان الإيمان. نتي الله سبحانه وتعالى ودرم وبما يتم سبمني كاكو سم ملكي ودبرانا سورينا كوي الله أصلابه وليتشيو كوي أسوبراو الله سبحانه وتعالى سوريا ستيم نيتهم دا إزبرشاوة ينيقو بنارد بيونوش الله سبحانه وتعالى تراجي. وقد تكلم الناس في المفادلة بين الملائكة وسأله البشر. Ljudi su govorili o tome kakva je razlika i koji je na većem stepenu, da li ljudi ili meleki. Pa kaže da kod ahlu sunnata yunsebu ila ahli sunnata fdilu salihil bešar avil enbija fakat ala malaike. Jedan od, znači ono što se prepisio od mišljenja ahlu sunnata, da je rečeno da smatraju da najodabraniji od ljudi i od poslanika alaihi sallatu wasallam prije svega, znači da su odabraniji kod Allaha subhanahu wa ta'ala nego meleki. Taj govor se, zato je kod nas rečeno nekad, da čovjek mora biti iznad meleka. A? Jer melek ne griješi, a čovjek ima mogućnost da griješi. Pa ako čovjek čini hajr i dobrotu, kao da je na većem. Al-Muallif po ovom pitanju kaže da su ulema razišla i da su mnogi pisali djela i mnogo toga rekli. Govori govor od Ebu Hanife, rahmetullahi alayhi, da je u početku rekao da su meleki odabraniji, onda rekao da je čovjek mora biti odabraniji, a na kraju povukao se, rekao neću o tome govoriti ni jedno ni drugo. To pitanje ne nosi ništa posebno sa sobom. I ovdje Muallif išao dugačko, nekoliko stranica na tu temu pisao,
Ali na kraju kaže, na tu temu nemamo potrebu jer ništa laje trete baliha. Ništa se posebno od hukma i toga da raspravljamo ko je bolji od meleki ili ljudi, nemamo to direktne dokaze, iako im indirektno govori objava i Kur'an, o tome da nekad čovjek ima poseban stepen, a nekad melek i slično, ali u osnovi, znači oko te teme nemamo potrebu previše raspravljati jer neće nam to posebno dati nešto. Koliko sala do namaza? 10 minuta. Nam. Spomenut ćeš ovaj hadis, pa će ostaviti pitanje, inša Allah. ومنهما ثبت في الصحيح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال فيما يروي عن ربه عز وجل قال يقول الله تعالى أنا عند ظني عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم الحديث وهذا نص في الأفضلية وقال الآخرون يحتمل أن يكون المراد خير منهم المذكور لا لخيرة المطلقة وهذا الحديث كويس تقوري أوبر يدنستي تشوفي كايم meleka, da je Allah subhanahu ta'ala u hadisu kudsi rekao, yaqulu Allahu ta'ala, kaže Jalešenu, ana inda dhanni abdi bi, ja sam kod mišljenja moga roba o meni, wa ana mahu idha dhakarani, ja sam sam njegove spomene, fa in dhakarani fi nefsihi, pa ako me u sebi spomene, ja njega u sebi spomenem, wa in dhakarani fi melain dhakartuhu fi melain khairin minhum, a ako me spomene u skupini, ja ga spomenem u skupini koja je bolja od njih. Ovaj hadis navodi kao dokaz, da se ta skupinja bolja od njih, a to su meleki. Da Allah subhanahu ta'ala, ko skare subhanallah, alhamdulillah, spomeneš Allah subhanahu, Allah subhanahu ta'ala tako groba spomene u skupinu koja je bolja od njih. Ova bolja od njih, u toj riječi vide, navodi dokaz, da su meleki u boljoj skupini nego što su ljudi. Molim Allah subhanahu ta'ala da nas učini od sljedbenika, sunneta, poslanika, alaihi sallatu wassalam, da nas učini na pravom putu i da inša Allah budemo od onih koji će se Allah subhanahu ta'ala pokoravati i noću i danju. أقول قبل هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قلنا لكم بيتان إن شاء الله دون ما زال. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم. ماذا أنت؟ ستيرت مؤايد. Znači, ajeti koji govore o Allahovim svojstvima, znači objavi. Da nema pravo na to, kada ahli sunne, da prve generacije ashabi nisu to tumačili doslovno, kako je rečeno, i nisu o tome polemisali. Nego su prihvatali da Allah subhanahu wa ta'ala njegova svojstva sam nakon kako pomenuo, i ako zanijećemo time, smo zanikali Kur'an. A nemamo utemeljenja u tome što govore ti od filozofa i oni koji izvrću Allahovu riječ. I žele da kažu, kada Allah kaže da su Allahove ruke otvorene, kažemo Allah, ne, Allahove ruke otvorene. Kakve su Allahove ruke? Ne znamo. Nisu ko naše ruke, nisu ono. Allaha nećemo opisivati, nećemo njegov govor izvrtati. Na taj tema ko prati nabu u Ahiretu Lasitije, četvrtkom, to smo počeli, detalji še je šeh Uthaymin, to je bitno od sunnetskog učenja, da o Allahu ne govorimo ono što ne znamo. Ali ono što je Allah rekao o sebi, ne smijemo zanijekati. Onaj ko zanijeće, na takav način, nijeće ono što Allah rekao o sebi. Vjerujemo Allaha subhanahu ta'ala u skladu s onim što On rekao o sebi. Allah kaže svoje lice. Allahovo biće postoji, ali mi ga ne možemo njegovo biti dok učiti. Jer kada je brdo, kada je Musa a.s. rekao, tražio da Allah se da ga vidi, što mu rekao Allah subhanahu ta'ala? Pogledaj brdo pa ako ostane, da to naše nije da tragamo da vidimo biti Allaha subhanahu ta'ala. To nam Allah subhanahu skratio na osvijetu. Ne, onaj ko traga ono što nema da kočiti, neće nikada kočiti, samo će ga u zabludu voditi. Ali moramo ispravno vjerovati u stvoritelja Subhane, jer sva njegova svojstva koja je rekao o sebi, ne smijemo ništa toga zanijekati. Jer ko nije bilo što od Allahovih svojstva, izgleda na sebe kufrom. Vidimo ovdje slučaj Džade bin Dirhama, da je ubijen. Zbog čega? Zanijekao nešto što Allah rekao u Kur'an, da je Allah uzeo Ibrahima za prijatelje. Vala, svako će svoja djela naći. Naša je dužnost da znači upućujemo na ispravan put, da pojašnjavamo din i da pojasnimo ljudi ispravnu vjeru kako ne bi ljudi krivo vjerovali. Jer ljudi često i nemaju priliku da ispravno slušaju dersove. Jer im se vjera ovdje krivo domaći često. Ne detaljiše se ono što treba da bude detaljisano, nego se ulazi u nešto što znači neispravno. Zato ovakvi dersovi slično trebaju biti početak nečega što zove vraćanje ljudi na ispravno vjerovanje. Da se boja Allaha subhanahu wa ta'ala, da ožive iman u svojim srcima. Kako se zove
će zaklao El-đad ibn Dirham? Zove se, El-đad ibn Dirham je zaklao, Allahumma sallam Muhammed. Emir al-Iraq, bi wasit, imamo je. Khalid ibn Abdullah al-Qusayri, ne. El-đad ibn Dirham. Khalid, bio je Emir al-Iraq. Jer ovdje, što zbog, znači, na osnovu fetve koju je izdala, znači, ulema, da su ti murtedi, odmetnici, da su zanijekali tako nešto što Allah rekao u Kur'anu. Allah kaže, vattahad Allahu Ibrahima khalil, Allah je uzeo Ibrahima za prijatelja. On rekao, nije uzeo, odubillah. Znači, time je zanijekao da objavu Kur'an. Ako zanijeće Kur'an i Kur'an o sebe donese, znači, on rekao, to je ovdje interesantno, da je zaklatna na dan kurbana, sa mimber. Ja rabbe sallam. Irak je inače mjesto fitneta i iskušenja bio. Na. A kako se zove onaj koji je poslije njega onaj isto zanijekao? Safwan. Slijedilo je u tome. Safwan. Njega je zaklao Muslim. Na. مسلم ابن أخوز أمير الخراسان أمير الخراسان طيب إلى 128 قدنة ويجي مسلم نعم مسلم ابن أخوز ابن أخوز مسلم ابن أخوز زقلاوية جهم ابن صفوان إلى الله قصريد يوم موتين ناقص طبعا يبين الله قد نستبين يوم موتين يريد تأخوان to 28. hijđijska godina. Ja rabbi samavat. Novotari nisu mogli tada ostajati. Znači ulema je bila, imala utjecaj tada da neko nije mogao govoriti Allahu subhana i Allahove riječi i objavi onako kako se sviđa. Ja rabbi samavat. Ja. A koje su to, spominju se 73 skupine? Ne. Osnovara, koje su to, da koje skupine se misli koje su? Skupine da se umet Muhammed a.s. pocijepati, neće biti na ispravnom učenju kao što su. Znači da će umet Muhammed a.s. nakon smrti poslanika sallam, da će se razići. Imaće različito poimanje vjere, krivo će vjerovati. Da će sve od 73, 72 da će ući u vatru, osim jedne. Znači to je kogod, znači skrene sa ispravnog poimanja vjerovanja prvih generacija, da sebe izlaže Allahovoj prijetnji, kazni. To da će ući u vatru svi, znači od 72, da samo jedna neće, a to oni koji budu na ono čemu je bio Muhammed al-Selam prvi ashabi. Ove druge skupine koje nisu išle tim učenjem, koje su skretale sa poimanja vjere, znači spram grijeha koji su učinili, spram odlutanja će goreti u vatri. E sad, znači ako je novotarija kufom i izvela ga iz vjere, onda nikad neće izaći iz džehennema. Ali ako je učinio grijeh, svjesno je skretao, spram grijeha koliko je činio, znači, odgore će u vatri. Zato je znači, opasno kad neko uvede neku novotariju u vjeru. Znači, da čovjek bude uzrokom da on neko oživi novotariju, nešto što nema utemeljenje, da kaže na vjeru ono što ne zna, da takav se izlaže džehennem. Teško se novotarima, znači, koji u vjeru unosi ono što nema u knjizi. Jer na osnovu toga ljudi dobiju sliku pa ne znaju šta je prava vjera. Svako radi i misli da je ispravno. Zbog nepoštivanja, znači i knjige i nepoznavanja, a islam se temelji na knjizi i na proučavanju vjere. Sve novotarije vode u zavod. Znači, novotarije opasna, ali sve novotarije novotarija svaka je opasna, s aspekta da nema, znači nema utemeljenja u knjizi i samo po tome nosi težinu. Sad imaju novotarije razne vrsta, stoko što imamo harama različite vrsta, sve je haram, ali ima teži i teži. Novotarija koja je širk nije ista kao novotarija koja nije širk. Onaj ko odlazi na turbe i koji misli da mrtvi mora mu pomoći, da preko njega Allah mu olakša, nije isti kao onaj koji uzeo tespi. Jer ne znam, znači, ali svaka novotarija i sve ono što nije radio Muhammedu, alejhi ve selam,
a čovjek je uzeo i rekao da to može, takav je unio novotariju. A dobro, sve jedan od mezheba trudi se da slijedi sunnet poslanika. I sve jedan mezheb, znači Ebu Hanifa rahmetullahi, imam Šafi, imam Malik, Ahmed, oni su uzimali vjeru iz Kur'ana i sunneta. Nisu nosili novotarije od sebe. Ali po pitanju razumijevanja vjere, nisu bili ljudi istog stepena svi. Pa neki hadisi koji su došli do imame Ebu Hanifa rahmetullahi, ili neki koji su došli do Ahmed ibn Hanbala, znači nisu bili svi isti kod svakog. Ovaj nije dopro do ovoga hadis. Ebu Hanifa u početku, 150 godine po hidžri umire. Ahmed dolazi iza njega, kad su zbirke sakupljene i kad je imao priliku sve hadise da zna. Gotovo. A onda je došlo do toga da u nekim mišljenjima ovaj shvati onako, onaj onako. E to razilaženje u islamu je dozvoljeno. Da čovjek istražuje na osnovu Kur'ana, na osnovu hadisa, pa donese misli i kaže da je to tako. Isto u tim stvarima, ako se raziđe ulema, znači onaj koji slijedi, inša Allahu ta'ala, neće biti terećen. Ali ako je nešto mimo toga, ovdje ima jedna opaska krupna, često se ljudi koji žive u novotarijama brane da slijede mezheb svoj. Znači mi slijedimo hanefijski mezheb, a u stvari u onome što čine, nema ga u hanefijskom mezhebu. Znači da je proizvod novotarije, nečega što nije učen čovjek nikad, a pravilo je u islamu da se nijedan mezheb slijepo ne slijedi. Jer niko nije osnivao mezhebe. Učen čovjek je tumačio vjeru onoliko koliko je znao, prenosio Ebu Hanife za svoga života, imao je svoje sljedbenike koji su ga slijedili i kasnije, posle njegove smrti, mnogi su neke stvari saznali i odstupili od mišljenja Ebu Hanife u nekim stvarima. Jer u islamu nema slijepo povođenje za jednim čovjekom. I, i učen može nekad pogriješiti. Ne. A ovo što se događa kod neukih ljudi, a to je da jedno kako je naučio ne smije drugačije. La. Ako nešto smo naučili, pa nam neko kaže ovo je bolje, naša je obavez da ispravimo, ako imamo dokaz i uvjerimo se da je nešto ispravnije. Primjer, na primjer, ovo što ovdje imamo u našim prostorima, da imam uči i poslije namaza dobu i moli Allaha subhanahu wa ta'ala i muktedija viće amin. Čitav život tako odgaja narod da ne moli Allaha, da on samo moli za njih. A drugo, to nije bila praksa Muhammed a.s. niti u mezhebu ima utemeljenje da imam uči uvijek na glas poslije namaza. Ne, zajednički zikr u horu, da jedan naglas viće, drugi ponavljaju, ne, svako za sebe treba da će. To je novotarija. No. To nema u mezhebu, niti u tebi. Dobro, što onda svjesno griješi? Da, oni nisu dokučili težinu tog grijeha. Oni smatraju nije to opasno. Isto ko što uče mevlid, tebe, smatraju to nije opasno. Bitno da se ljudi okupe. Nisu pojmili dubinu, jer takav način okupljanja u očima onih koji su učeni je veliko. Jer to je iskrivljavanje prakse Muhammeda a.s. Zato je naša dužnost, ali čovjek kad griješi iz neznanja, može se nadati malo i oprosti. Ali kad čovjek zna, a griješi, da onda... Kad ste čuli, naučili, jeste viš. Kad ste čuli i naučili, odučeniji od vas, da je to bid'at, da nema utemeljenja u knjizi, znači saznali, pročitali, od tog momenta jeste griješni. Ali ako dok niste znali, djedovi dok nisu znali, onda nisu griješni. Ali kad su saznali, onda od tog momenta su nasrnali. Ako nastaje rad puno, kako? Od momenta kad čovjek sazna, jer Allah ne tereti čovjeka. Ne, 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 naprotiv, onaj koji je proučavao u Medini, u Mekije, znači neki, ako nađete da vam kažu da je to olako, oni griješe po tome. Znači, većina ljudi koji dolazi iz Mekije, iz Medine, oni znaju to ne radi. Ali neki koji vam kažu da se brane time, da oni brane tradiciju tako. Ali nemaju dokaza u praksi poslanika i to će odgovorno za tako što tako govore. Jer onaj ko nauči, on mora ispravno to kažiti.
upravo i problem nekad u tome, što oni što uče nekad ne prakticiraju što nauče. Zato je onda vodi u džehl. Zbog takvog odnosa i nemara prema knjizi, nikad ljudi onda neće znati, što je bolje. Da, znanje je more. Znanje nikad nema kraja. Uvijek se znanje do smrti uči i uvijek malo naučimo. Ali naša dužnost, kako, znači sad znajemo da se uvijek usavršava. I čovjek koji se trudi da traga za praksom Muhammeda u svemu i da vidi da li je to praksa poslanika, vola takav je borac, imaće nagradu što slijedi sunnet Muhammeda, a svaki onaj koji brani ono što nema u knjizi, da on se izlaže velikom grijehu. Zaboravio sam da pitam, kako se zove sekta koja naj je zanijekala da je Allah sa Musaom i salam razgovara? Ja mislim da sam početku. Džehmije. Džehmije. Ne. Džehmije se zanijekala da je Allah uzeo Ibrahima za Halilu i da je razgovarao sa Musaom. Od ovoga Džehm ibn Safvana, koji je ubio Muslim ibn Ahvaz, znači on je vođa tih tog učenja. Oni se kasnije, nakon ovih ubistava, kad su poklati, nisu kasnije javljali do vremena Ma'muna. Nakon koliko vremena se ponovo pojavio. I zagovaraju neće Allahova svojstva, govore Allah ono što ne znaju. Ovo da na našim prostorom ima ljudi koji pogrešno prevodi ove ajete da se Allah subhanahu wa ta'ala uzdigao iznad arša. Da. Šta za njih? Možemo za njih? Može li se promijeniti ono na početku što je onaj jedan džahil zanijekao da je Allah subhanahu wa ta'ala razgovarao sa Musaom i da je uzeo Brahma alejhi salam za prijatelja? Možemo li na njih to promijeniti? Da su, možemo li kazati da su kjafiri, da treba izvršiti smrtnu kaznu na njih? Ako svjesno? Ako svjesno, nakon što budu podučeni, ako budu seznali, znači kod Allahovi svojstva, nije čuo Allahova svojstva, znači nakon što budu podučeni, to mora biti kufr. Ne. Možemo mi, logični ljudi koji nismo analitičari, smatrati ako neko otvoreno, znači pošto je saznali se radi djela kufra, smatrati ga kafirom, čuvati se njegovu zlatu? Ako smo ga podučili, ne. Podučili i svjesno držimo ga kao svojstva ajta kuranske, sakin hadis. Ne, držimo kao nevjerka. Nakon što je podučen. Hvala na tebe. Za jedno pitanje samo za je li dozvoljeno ležanje u džami? Je zabranjeno sa edebom. Znači, ako čovjek po potrebi nekad, ali da ne, da bude u zavijetim mjesečima, na kraju mjesečina, da ne bude upadljiv, da bude... Znači, ako nekad čovjek odmara poslije podne od sunneta je lagano, kaj lula se zove, ohanut u mjesečinu, ali mjesečin ima red i edeb. Neće čovjek pretvoriti spavonu od mjesečina. Znači, držaći da mjesečin je mjesto zikra i veličanja Allah. I ako neđe odmara, pohvalno je da dio mjesečina i soba ima u mjesečinu za putnika, za prolaznika, koji bi htio odmoriti. To je od sunneta. A ne da bude na svakom mjestu izloženo, da čovjek se izloženo. Ono jedan hadis, ja mislim, Buhari obilježi, gdje je lijepo, poslije sabahskih sunneta, lijepo leći. Od kući, kada klanjamo sunnet, istekujemo fard, ili ako smo ušli u mjesečin, da se ne teđe, da je Alisi Tove Selam neka znao se nasloniti iščekujući da imam zauči, da moj jezin zauči ezan sabahski. Jer je ustao prije i klanio sunnet. I sad čeka, umeđu vremenu da ne bi zaspao, lagano kao da prikunja, ali ne spava. Čekajući pa. Nisam mislio da spava, nego da leži. Ne smeta to, nije zabranjeno. Poslije podne je, ono što je kod nekih čak vađi, potreba, kaj lula se zove, da lagano ohanemo. Makar 5 minuta. U džami. Ne mora biti u džami, a sabi su nekad praktikovali poslije namaza da prilegnu 5-10 minuta, povuču se kući onda na ručak i ne znam. Ili da ode kući, ali poslije podne od sunneta i od prakse poslanika selam kaže qilu fe inne šeitane la teqil. Ohanite poslije podne malo, odmorite jer to šeitan ne radi. Poslije podne, to je prekid dana. Od sabaha si imao aktivnosti sve do podne, gdje čovjekov organizam treba mu lagan predah. Tad uzima ručak, tad lagano, da se lagano 5-10 minuta, 15, pola sata ako bi priskučak, onda mu daje mogućnost da pređe Hindiju i drugi dio dana sve do akšama da jacije bude aktivan. Jer čovjek je dugačko da ide čitav dan, da nema prekid. To u medicini ako neko prati, to je tako, čovjek isto tako da čitavo tijelo u to pola sata odmori, taj san. Džajmarske države, Španija, Italija, oni imaju popodne i onaj odmor zaključavaju radnje 2 sata. Ja. Na osnovu medicinskih.
Da, da. Taj san poslije podne zaista čovjeka čini da ima drugi dio dana da je svjež. Da. To je činjenica. Ovdje se često događa šta, počinje aktivnosti u 9-10 sati, ljudi se bude tek. Ali na zori da su budni, da su na sabahu svježi, da to ovdje nemaš, zbog čega? Zato što čitav dan se isforsira. A da ustane jutrom u 4 i bude aktivan do 12, i onda ohrani do 2 sata, 2, da ima tu pauzu, da bi bio sasvim drugačiji aktivnost, imao bi dva dijela dana. Imao neke hadis koji zabranjuje spavanje između ikindi i akšam? Pred akšam treba izbjeći, kerahije. Kad dolazi, približava se akšam, onda ne idemo u san. Ako nismo spavali prije odmori, sačekajmo da uđe akšam, pa ako već onda malo. Ali ako baš san prevladava? Da, izbjećemo. Da, pred zala sunca izbjećemo spavanje. Šibe nas namaz prekinu. Može li neko da zabrani da se spava u mesjidu? Spavanje u mesjidu znači da sa edebom. Znači ima neko pravo da zabrani, ali onaj ko se u mesjidu, znači mora znati da se obhodi u mesjidu, da nađe prikladno mjesto, da ne bude znači upadljiv i slično, ako neko klanja, da ga ne ometa drugo. Moramo znati, ihtiram il mesjid. U mesjidu, znači u dijelu gdje, ali nema niko pravo da istiruje iz mesjida, da robu zabranje da. Dizanje glasova u mesjidu, nepotrebno. Prepirke, rasprave, proučavanje, da, mesjid nije za to. A vezano za ovo trčanje, recimo? Dijete moramo tolerisati, sabrit na njega. Ali se mu se nam klanjao, dijete mu se pobjelo na glavu. On dugo ostao na seždi. Kad ste pitali zbog čega, kad mislio sam da objava, kada dijete došlo, nisam ga. Moramo biti imuni na njihove zvukove. Ali ako smo mi duhovno jaki, onda li dijete se postepeno, ali ima načina da dijete pomiluješ, da mu priđeš prijatno, pa da dijete kasnije osjeti da ne može u mjesecu raditi što hoće. Še imala jedna džamija gdje glavni ima napisao statut pismeno, stavio pred vratima da je zabranjeno zadržavanje u džami poslije namaza. Nema pravo na to. I jedno vrijeme mi se okupili da ostanemo, imali nije, da ostanemo učimo Kur'an između akšama jaci i on se derao na nas, tjerao nas u džami. La, ovdje ima navika da ljudi imaju odgovorni, muezzin, mutevelije, neko smatraju to kada oni brinu u objektu i onda imaju pravila da je mjesto samo za klanjanje. Da klanjaš da te potisne. Da, ne. Mislim, nije samo za namaz. Koliko je to džami bio? Znači, mi ne moramo njega poslušati. Ne, ne morate. Iz mjeseca potjerivati, nema niko pravo na to. To je od zuluma najveće koji istjeruje iz Allaha. Treba smo dati mu ajetima, ajet 114. ajet u Rakale. Da ne smo da pročitaš. Najgori su oni koji sprečavaju da se Allah slavi njegu. Možete mi samo pojasniti hadis gdje kaže da ne znam ko da sahaba vidio Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da leži u mesjidu. Eto se vrati su na edeb al mesjid Buhari u poglavljima koji govore o mesjidu. Kada što uraži, ali mi se mora vratiti. Ja sam to o našem gore mamu donio da kaže da se smije ležati. Ne, nemojte s njima raspravljati. Mi se raspravljamo, nego kaže ja... Ovdje ispravno nije, znači mami vas neće poslušati. Oni smatraju da vi ne znate ništa, a da oni znaju, a oni u stvari nisu svjesni koliko ne znaju. Izbjegnete raspravu. Kaže, meni samo kaže, jeste ih shvatio dobro taj hadis? Tako što ima da shvatim, piše da je vidio poslanika sa ono da leži. Kaže, malo ti se, neko rekao protumač. Ne raspravljati s njima, to je neispravno. Glavni sahib